Strasbur odbio tužbu srpskog antivaksera. Zlatan Vasić, 43 godine, iz Bajne Bašte, tužio je državu Srbiju u Evropskom sudu za ljudska prava nakon što je odbio da vakciniše svoje maloletno dete, za što mu je određena novčana kazna u visini od 10.000 dinara. Kako piše Nova RS, tužba je odbačena, a Vasić će morati da plati cijenu zbog kršenja zakona o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti, remećenje opšte imunizacije i dovođenje u opasnost sopstvenog deteta izlažući ga smrtonosnim oboljenjima. Vasić je 27. augusta 2018. protiv Republike Srbije podneo tužbu prema članu 34 Konvencije za zaštitu ljudskih prava i osnovnih sloboda. Država Srbija međutim prethodno pokrenula upravni i prekršajni postupak protiv Vasića zbog njegovog odbijanja da svoju ćerku podvrgne obaveznoj vakcinaciji protiv zaraznih bolesti. Glavna pritužba Vasića pred domaćim organima vlasti i pred Evropskim sudom se odnosila na činjenice da nije saslušan u upravnom postupku pre upravnog naloga sanitarnog inspektora. Vlada je tvrdila da on nije iscrpeo delotvorne domaće pravne lekove, jer uopšte nije pokrenuo upravni spor protiv rešenja Ministarstva zdravlja kojim je odbijana njegova žalba.